Crna Gora jeste dostavila reformsku agendu u aprilu mjesecu i još ranije, dakle krajem decembra, je određeni nacrt dostavila. Čeka se da to Evropska unija odobri pa da bi se krenulo u cijelu realizaciju. Sama reformska agenda ima nekoliko dijelova. Ona se odnosi na biznis okruženje, na privatni sektor, odnosi se na digitalizaciju, odnosi se i jedan dio na vladavinu prava. Ono što jesu naše obaveze po toj reformskoj agendi, one se najviše, dosta je, da kažem, lagana ta reformska agenda. Nismo se u tom dijelu obavezali na neke komplikovane stvari i to je dobro u smislu da ako želimo da povlačimo ta sredstva, onda ne treba da postavljamo komplikovane uslove. Ali, s druge strane, ono što je ovih dana izašlo, da smo mi izmjene ustava stavili kao jedan od uslova do kraja godine, to je izuzetno problematično i sa aspekta procesa integracije, zbog toga što izmjene ustava ne treba da se dešavaju svake dvije godine, nego to treba sačekati do kraja, odnosno ostaviti za sam kraj procesa pregovora. I s druge strane, mislim da nije baš pretjerano pametno povlačenje sredstava uslovljavati izmjenama ustava. Dakle, to bi moglo biti komplikovano. Što se tiče ostalih kriterijuma koje smo stavili u tu reformsku agendu, oni nisu toliko komplikovani i uglavnom su identični sa onim što su nam trenutno privremena mjerila u poglavljima 23 i 24. Tako da se očekuje nastavak reformi onoga što smo već sada u obavezi da ispunjavamo u procesu evropske integracije. Što se tiče sredstava, Crna Gora je dobila najmanje sredstava od svih država Zapadnog Balkana. To je nešto malo više od 400 miliona eura. Druge države su dobile značajno veća sredstva i objašnjenje je da su se sredstva raspodjeljivala u odnosu na bruto društveni proizvod i odnosu na broj stanovnika država Zapadnog Balkana, ali to je po mom mišljenju problematično jer taj novac ne ide direktno građankama i građanima i mislim da država koja je najbliža Evropskoj uniji trebalo bi da dobije značajno veća sredstva. To nije mali iznos i u odnosu na ono što smo sve do sada dobijali, to su zaista velika sredstva. Mi smo i do sada imali problem u povlačenju sredstava. Mislim da imamo manje kapaciteta i da još uvijek treba da izgrađujemo kapacitete za i pripremu projekata, i implementaciju projekata i sve ostalo. Ali drugi dio na osnovu kojeg će se vrednovati da li država treba da dobije sredstva i sljedeću isplatu jesu je makroekonomska stabilnost i ostali kriterijumi. Mi imamo problem i sa realizacijom kapitalnog budžeta, a kamoli sa ovako velikim sredstvima, tako da ćemo morati baš da budemo fokusirani u tom smislu da radimo na više nivoa, na više polja, da ispunjavamo obaveze iz reformske agende, ali mi ne smijemo dakle da imamo ni problem sa finansijskom stabilnošću. Vlasti i vlada najavljuju da Crna Gora želi da postane članica Evropske unije 2028. godine. Po mom mišljenju, realni i izgledni rok, ako zaista se posvetimo reformama i ako budemo imali održivu građansku stabilnu vladu, onda je realni rok 2030. Ali ako Evropska unija nas i dalje tretira kao dio regiona, kao dio jednog posebnog instrumenta, koji u ovom trenutku odvojen od procesa evropske integracije. Naravno, poklapaju se, naravno, obaveze su slične, ali vi potpuno po drugom instrumentu i potpuno po drugom dokumentu treba da izvještavate Evropskoj uniji u okviru plana rasta. Meni ovo sve liči na onaj instrument berlinskog procesa koji je bio pokrenut 2014. godine, kada je tadašnji predsjednik Evropske komisije najavio da neće biti proširenja tokom njegovog mandata, pa se ponudilo ono što je u tom trenutku Evropska unija mogla da ponudi državama Zapadnog Balkana i sam taj berlinski proces je upravo bio fokusiran na infrastrukturu, na projekte i na ostalo. Ovo je značajno unaprijeđeno, značajno institucionalizovano, značajno su i veća sredstva i sve to jeste dobro ako mi to možemo iskoristiti da bude potpora našem procesu evropske integracije. Mi moramo da se izborimo da budemo posmatrani samostalno, mi moramo da se izborimo za naš put poslije IBAR-a, da insistiramo na tome da postoji mapa puta, da uz završna mjerila mi imamo taj jači monitoring Evropske komisije, mi ne možemo da budemo dio zajedničkog regionalnog tržišta, jer podsjetit ću da oni sporazumi, ukupno četiri koji su do sad potpisani u okviru zajedničkog regionalnog tržišta, još uvijek nisu stupili na snagu. Zajedničko regionalno tržište je dio plana rasta. Dakle, Crna Gora mora da se izbori da za 3 ili za 5 godina odmah bude integrisana direktno u jedinstveno evropsko tržište, a ne ovako korak po korak. Jer ono što je plan i što Evropska unija želi da postigne planom rasta, da se udvostruči ekonomija država Zapadnog Balkana za 10 godina. Mi želimo mnogo prije da budemo dio Evropske unije.
Sve zavisi od toga, zaista, i kažem još jednom, da li ona ima plan poslije Ibara. To znači da bismo morali zajedno izraditi, recimo, trogodišnju mapu puta za sva mjerila koje imamo u svim poglavljima i da onda zajedno, kao što sad Evropska komisija intenzivno komunicira sa našim institucijama da bismo ispunili privremena mjerila, od tog trenutka i do dobijanja Ibara mi bismo morali u svakom trenutku da imamo tu vrstu intenzivne komunikacije, tu obavezujuću, da kažem, ulogu Evropske komisije i da na taj način vidimo da je jasna dinamika i da nam je članstvo zaista na vidiku. Ovako, ako ostanemo da budemo tretirani samo kroz plan rasta, mislim da to nije onda izvjesno da oni zaista imaju ozbiljne namjere da nas integrišu u relativno kratkom periodu. Ali za neki kratkoročni period ovo svakako smatrate nešto što je pozitivno i dobro za Crnu Goru? Plan rasta ne može biti negativan ni u kom smislu, jer je to kažem, značajna su sredstva. Radi se dalje na intenziviranju reformi, radi se na određenoj integraciji sa državama Zapadnog Balkana, pa mi ćemo se sa njima na neki način integrisati i sarađivati i nakon što uđemo u Evropsku uniju. Tako da u tom smislu nema negativnih strana. Problem je samo ako mi ostajemo da budemo posmatrani kroz zajedničko regionalno tržište, a da nam se ne otvara put ka članstvu. Pomenuli ste kapacitete. Da li Crna Gora u ovom trenutku ima na raspolaganju dovoljno ljudskih resursa koji će raditi, da kažem, paralelno na više strana? Mi smo i do sad imali problem sa kapacitetima, imali smo problem i sa evaluacijom, u smislu treninga i obuka ljudi koji rade na IPA fondovima. Imali smo značajna sredstva koja su vraćena Evropskoj uniji zato što ih mi nismo iskoristili, tako da problem postoji, ali ja stvarno vidim i novu dinamiku u procesu evropske integracije i vjerujem da će se ovaj trenutak shvatiti ozbiljno. Vidim, naravno, i ulogu svih nas, i medije, i civilnog društva, i akademije, da se pomogne, da se podsjeća na obaveze, da se pomogne tamo gdje je manja kapaciteta, ukoliko je to izvodljivo, kroz određenu vrstu saradnje. Tako da problem postoji, ali mislim da će se drugačije tretirati sad kada su tolika sredstva u pitanju. Šta je bio najveći problem prilikom realizacije projekata iz IPA fondova u prethodnom periodu, budući da su značajna sredstva također Crnoj Gori bila na raspolaganju, ali znamo da za pojedine oblasti uopšte nismo došli do tog novca. Je li u pitanju manjeg znanja, nezainteresovanost i građana i predstavnika izvršne vlasti ili šta je posrijedno? Pa mi smo protekle dvije godine imali problem čak i sa kandidovanjem projekata, u smislu šta je to pogodno uopšte za tu vrstu finansiranja. Imali smo problem kod izrade samih projektnih predloga, imali smo problem i sa samom implementacijom. Tako da je problema bilo na više nivoa i na više nivoa bi trebalo, ali po mom mišljenju najznačajnije je naravno šta su to prioritetni projekti i onda se skroz na to usmjeriti sve svoje kapacitete, usmjeriti u ispunjavanju tih prioritetnih projekata. Kako bi Crna Gora trebalo da izgleda u očima Brisela nakon što oni nama ponude tih 400 miliona eura? Ali sam plan rasta je zamišljen tako da one oblasti koje sam vam pomenula, da bi trebalo da ostvarimo i korak naprijed u integraciji sa državama članicama Evropske unije. To znači da ćemo jednim dijelom moći da uživamo i određene prava koje uživaju države članice, a to su oblasti koje sam navela. Biznis okruženje, to je digitalizacija, to su slične stvari koje jesu možda manje važne u okviru jedinstvenog evropskog tržišta, ali i dalje su korak ka toj vrsti približavanja jedinstvenom evropskom tržištu i približavanja Evropskoj uniji. S druge strane, u tom smislu će se morati intenzivirati aktivnosti za integraciju i za integrisanje sa državama Zapadnog Balkana i to bi trebalo da omogući ono oko čega smo se toliko razmimoilazili u mišljenjima što je trebalo da bude osnova otvorenog Balkana. To treba da se postiže kroz zajedničko regionalno tržište, da se lakše krećemo kroz region, da imamo olakšice i što se tiče obrazovanja i što se tiče i putovanja i što se tiče drugih oblasti. Tako da u tom smislu radit će se na više nivoa i do kraja 2027. ne vidim da možemo ostvariti ne znam koliki stepen integracije. Posebno ne ako određene države Zapadnog Balkana budu kaskale, ali možemo unaprijediti razne oblasti i od infrastruktura i svega ostalog. Sva sredstva sad ulaze u okviru tog plana rasta.